Poslušajte ovu priču do kraja, jer ono što se trenutno događa u Njemačkoj pojedini mediji i analitičari već opisuju kao mogući politički zemljotres. I nije riječ samo o još jednim pokrajinskim izborima. U središtu priče je AfD, stranka koja je godinama držana izvan svake ozbiljne kombinacije za vlast, a koja sada u Saksoniji-Anhaltu dolazi u poziciju da ugrozi čitav model po kojem je njemačka politika funkcionisala decenijama. Britanski Guardian upravo je otvorio to pitanje na veoma zanimljiv način. Njihova teza nije samo da AfD raste. Pitanje koje postavljaju daleko je neprijatnije za njemački politički centar. Da li takozvani zaštitni zid, napravljen da zaustavi AfD, na kraju proizveo suprotan efekat? I tu priča postaje mnogo veća od jedne stranke. Prema materijalu koji je objavio Guardian, Saksonija-Anhalt 6. septembra izlazi na izbore koji bi mogli da postanu jedni od najznačajnijih pokrajinskih izbora u poslijeratnoj istoriji Njemačke. Razlog je jednostavan. AfD u toj pokrajini prema anketama koje Guardian navodi ide čak do neverovatnih 42% podrške. Ljudi, 42%. To više nije protestna stranka koja stoji sa strane i posmatra šta rade CDU i SPD. Sa takvim brojevima pojavlja se potpuno drugačija matematika. Guardian ukazuje da njemački izborni sistem ima prag od 5%, pa stranke koje ostanu ispod njega ne ulaze u parlament. Upravo zbog toga AfD teoretski ne mora da osvoji više od 50% svih glasova da bi u određenom rasporedu rezultata dobio većinu poslaničkih mjesta. Ako bi se takav scenarij dogodio, Njemačka bi ušla na teritoriju na kojoj sada nikada nije bila. AfD bi mogao da dođe u poziciju da sam formira pokrajinsku vlast. A zašto je to toliko važno? Zato što njemačke pokrajine nisu samo administrativne jedinice koje izvršavaju ono što im Berlin naredi. One imaju ogromne nadležnosti. Guardian, pozivajući se na analize Centra za strateške međunarodne studije, podsjeća da 16 njemačkih pokrajina imaju ustavne nadležnosti u oblastima kao što su obrazovanje, policija, javni medijski servisi i delovi civilne uprave. Drugim rečima, pobjeda u Saksoniji, Anhaltu, ne bi bila samo simbolička pobjeda, to bi značilo stvarnu vlast. I tu dolazimo do dela zbog kojeg je ova priča izazvala toliko pažnje. Guardian navodi da predlozi AfD-a na pokrajinskom nivou uključuju promjene školskih programa istorije, ukidanje finansiranja određenih inicijativa protiv rasizma, uklanjanje zastava ponosa sa javnih institucija i promjenu načina na koji funkcionišu javna televizija i radio. Ali postoji još nešto. Pokrajinska vlada ima utjecaj na zapošljavanje u javnom sektoru i politička imenovanja. Kritičari AfD-a zbog toga strahuju da bi stranka mogla postepeno da menja institucionalnu strukturu same pokrajine. Međutim, priča se ne završava u Magdeburgu, ona stiže direktno u Berlin. Svaka njemačka pokrajina ima predstavnike u Bundesratu, gornjem domu njemačkog parlamentarnog sistema. Ako AfD preuzme jednu pokrajinsku vladu, time dobija i institucionalni ulaz u Bundesrat. To ne znači da bi AfD odjednom mogao sam da blokira njemačke zakone. Ne bi. Ali bi mogao da učestvuje u predlaganju inicijativa da utječe na političku raspravu i što je možda još važnije, da pokaže da bi probijena barijera koja je godinama izgledala neprobojno, a ta barijera ima ime Brandmauer. Bukvalno protivpožarni zid. U političkom smislu to je dogovor njemačkih tradicionalnih stranaka da sa AfD-om nema koalicije i nema strukturne saradnje. CDU je taj princip formalizovao još 2018. godine u takozvanom rezolucijom o nekompatibilnosti. Logika je bila jasna. Ako niko ne sarađuje sa AfD-om, stranka će ostati politički izolovana. Ako ostane izolovana, neće moći da pretvori izbornu podršku u stvarnu vlast. A ako ne može da dođe do vlasti, pretpostavljalo se da će vremenom izgubiti privlačnost. Samo što se dogodilo nešto drugo. AfD je rastao. I upravo tu Guardian postavlja pitanje koje sada boli njemački politički establishment. Šta ako Brandmauer nije oslabio AfD, već mu pomogao?
Guardian u materijalu izdvaja nekoliko argumenata koji se sada pojavljuju u raspravi. Prvi je posebno zanimljiv. Pozivajući se na argument koji je ranije iznio ekonomist, Guardian piše da je pretvaranje AfD-a u političku pariju stranku istovremeno zaštitilo od najopasnije stvari za svaku populističku opoziciju odgovornosti vlasti. Razmislite šta to znači. Kada stranka uđe u vladu, više nije dovoljno da govori šta ne valja. Mora da rješava probleme, mora da usvaja budžet, mora da pravi kompromise, mora da objašnjava zašto nešto što je obećala ne može da ispuni. AfD tu vrstu testa na najvišem nivou do sada praktično nije imao. I dok su se CDU, SPD, Zeleni i druge stranke trošile u vlasti, AfD je mogao da stoji sa strane i govori: pogledajte šta oni rade. I svaki novi problem postajao je novo gorivo. Migracije, AfD dobija temu. Inflacija, AfD dobija temu. Nezadovoljstvo politikom Berlina također dobija temu. Rat u Ukrajini i pitanje Njemačke pomoći Kijevu, ponovo tema za AfD. Nezadovoljstvo klimatskom politikom isto, a onda dolazi drugi problem. Brandmauera. Njemački akademik Alexander Gerlach, čije ocjene Guardian također prenosi, tvrdi da je ova politika praktično ispraznila centar. A zašto? Zato što je CDU, želeći da spriječi AfD da dođe na vlast, morao da traži većine sa strankama koje su mu ideološki daleko. Najočigledniji primjer je SPD. Decenijama su CDU i SPD bili glavni politički protivnici Njemačke. Jedni desni centar, drugi lijevi centar. Birač imao relativno jasan izbor, ali šta se dešava kada protivnici iznova moraju da prave velike koalicije samo zato što postoji treća stranka sa kojom niko neće? Granice počinju da se brišu. AfD onda dobija veoma jednostavnu poruku za svoje birače. Vidite, svi su oni isti. Upravo tu je prema ovoj analizi jedan od najvećih paradoksa njemačke strategije, što je AfD bio jači. Ostale stranke su morale više da sarađuju kako bi ga držale van vlasti, a što su više sarađivale, AfD je lakše mogao da tvrdi da između tradicionalnih stranaka više nema stvarne razlike i onda dobijete začarani krug. AfD raste, ostali se udružuju. Birači vide još čudnije koalicije. AfD to koristi kao dokaz da postoji politički kartel. Podrška ponovo raste. A sada je taj proces došao do tačke u kojoj stara matematika možda više nije dovoljna. U Saksoniji-Anhaltu CDU bi, ako AfD ne osvoji apsolutnu većinu, ali ostane ubedljivo najjača stranka, mogao da se nađe pred izuzetno teškim izborom. Da bi AfD ostao van vlasti, možda će biti potrebno okupiti gotovo sve ostale parlamentarne stranke. Tu se otvara pitanje koje je do pre nekoliko godina zvučalo gotovo neverovatno. Može li CDU završiti u kombinaciji koja zavisi čak i od ljevice, samo da AfD ne bi preuzeo vlast? Ako se to dogodi, AfD dobija gotovo savršen politički materijal, može da stane pred birače i kaže: svi su se udružili protiv nas i zato izbori 6. septembra nisu samo borba za jednu pokrajinu, oni postaju referendum o čitavoj strategiji njemačkog političkog centra, a iznad svega toga stoji kancelar Friedrich Merz. Guardian posjeća na jednu njegovu staru izjavu koja danas zvuči posebno neprijatno. Merz je 2018. godine, 4 godine pre nego što je postao lider CDU-a, obećavao da će prepoloviti rezultat AfD-a. Dogodilo se suprotno. Prema Guardianu, podrška stranci je od tog gotovo udvostručena i to otvara pitanje Merzove političke budućnosti. Ako CDU doživi težak rezultat u Saksoniji-Anhaltu, a AfD napravi istorijski rezultat, pritisak neće ostati na lokalnom nivou. On ide pravo prema kancelaru. Guardian navodi da je Merzova lična popularnost već veoma niska i procenjuje da bi izborni potres na istoku zemlje mogao dodatno da otvori pitanje njegovog liderstva, a onda samo 2 nedelje kasnije dolazi novi test. Mecklenburg, zapadna Pomeranija i zatim Berlin. Dakle, Njemačka potencijalno ulazi u 3 uzastopna politička testa. Saksonija-Anhalt je prvi. Ako AfD tamo probije psihološku granicu, sve posle toga izgleda drugačije. Posebno zato što AfD više nije fenomen ograničen samo na jednu pokrajinu.
Guardian ističe da je stranka od aprila prošle godine vodila u velikom broju nacionalnih istraživanja, dok je njena snaga na istoku zemlje još izraženija, a sada dolazimo do Europe. Zašto bi Brisel trebalo da gleda šta se dešava u jednoj nemačkoj pokrajini? Zato što Nemačka nije bilo koja članica Evropske unije. To je najveća ekonomija Unije i jedna od njenih političkih stubova, a AfD ima stavove koji se u brojnim ključnim pitanjima ozbiljno razlikuju od dosadašnjeg nemačkog političkog mainstreama. Jedno od najvažnijih je Ukrajina. AfD se protivi daljem velikom nemačkom vojnom pomaganju Kijevu i zalaže se za normalizaciju odnosa sa Moskvom. Guardian zbog toga ocenjuje da bi veći politički utjecaj AfD-a mogao da oslabi jedinstvo zapadnih zemalja prema Rusiji. To ne znači da jedna pokrajinska vlada može sutra da promeni nemačku spoljnu politiku. Ne može, ali politika se ne menja samo jednim glasanjem u Bundestagu. Menja se i time što postaje prihvatljivo da se kaže šta postaje glavna tema. Šta stranke počinju da preuzimaju jedna od druge, a tu se već vide posljedice rasta AfD-a. Guardian ukazuje na još jedan paradoks. CDU je pokušao da se pomeri u desno, naročito kada je reč o migracijama kako bi vratio deo birača AfD-a, ali kritičari te strategije tvrde da je rezultat mogao biti suprotan. Kada velika tradicionalna stranka počne da govori da problem koji je AfD godinama isticao zaista postoji, deo birača može da zaključi: ako je AfD bio u pravu problemu, zašto da ne bi glasao za original? Ljudi, to je dilema sa kojim se ne suočava samo Nemačka. Sličan problem imaju tradicionalne stranke širom Europe. Da li ignorisati radikalniju konkurenciju? Da li izolovati? Da li preuzeti deo njenih tema? Da li sarađivati? Svaki odgovor nosi rizik, ali Nemačka je poseban slučaj zbog sopstvene istorije. Zato Brandmauer nije bio samo obično koalicijna taktika, bio je politički istorijski princip i upravo zbog toga bi njegovo pucanje imalo ogromnu simboliku. Ako AfD i Alice Weidel osvoje pokrajinsku vlast bez ičije pomoći, Brandmauer formalno nije prekršen. Niko nije ušao u koaliciju sa AfD-om, ali zid više ne obavlja svoju funkciju. Stranka je došla na vlast preko njega. I tu leži možda najveći politički paradoks cele priče. Sistem napravljen da spreči normalizaciju AfD-a mogao bi da završi situacijom u kojoj AfD više ni ne mora da traži normalizaciju drugih stranaka. Dovoljno mu je da osvoji dovoljno glasova. Zato nemojte gledati samo procenat AfD-a 6. septembra. Gledajte šta će se dogoditi sa ostalim strankama, koliko stranaka prelazi 5%, koliko mandata ostaje van raspodele, kakva većina može da se napravi bez AfD-a. I možda najvažnije, šta će CDU uraditi ako matematika pokaže da postoje samo dve realne mogućnosti: politički veoma neprirodna koalicija protiv AfD-a ili rušenje dosadašnjeg Brandmauera. To je trenutak u kojem ova priča može da postane mnogo veća od Saksonije-Anhalta, jer ako zid jednom popusti, pitanje više nije samo šta će se dogoditi u Magdeburgu, pitanje je šta se sljedeće dešava u Berlinu. I zato je Guardian ovu priču postavio mnogo šire od običnih regionalnih izbora. Pred Nemačkom se ne nalazi samo pitanje ko će upravljati jednom pokrajinom. Pred njom je test političke strategije koja traje godinama. Da li je izolacija AfD-a spriječila njegov uspon ili mu je omogućila da godinama bude najglasnija opozicija bez tereta vlasti? Da li su velike koalicije zaštitile politički centar ili su učinile da deo birača više ne vidi razliku između tradicionalnih stranaka? I šta se dešava ako stranka koju niko ne želi za partnera jednog dana više ni ne bude trebala partnera? To su pitanja zbog kojih 6. septembar može postati datum koji će se daleko duže pamtiti od jedne izborne noći. A ako AfD i Alice Weidel naprave rezultat koji ankete sada nagoveštavaju, politički potres neće se osjetiti samo u Saksoniji-Anhaltu, osjetit će ga CDU, osjetit će ga Merz, osjetit će ga Berlin, a vrlo pažljivo će ga posmatrati i Brisel, Moskva, Pariz, Varšava i ostatak Europe, jer tada više nećemo govoriti o pitanju može li AfD jednog dana doći na vlast, govorit ćemo o nečem sasvim drugom.
šta Njemačka radi ako je taj dan već stigao.